Pozdrav svima, ovom video radimo uglove četvorougla. Ako je beta minus alfa jednako 10 stepeni, gama je jednako 2 alfa i delta je jednako 2 beta, odredi unutrašnje i spoljašnje uglove četvorougla. Dakle, dato nam je da je beta minus alfa jednako 10, da je gama jednako 2 alfa i da je delta jednako 2 beta. Da bismo mogli bilo šta da odredimo, najbolje je da sve ove uglove izrazimo preko jednog istog ugla. Pa ajmo da izaberemo jedan, recimo da sve izrazimo preko alfe. Iz ove prve date jednačine da je beta minus alfa jednako 10 stepeni, možemo odavde da napišemo da je beta jednako, dakle beta će biti u stvari kad ovde ovu razliku saberemo sa umanjiocem, odnosno bit će alfa plus 10 stepeni. Gama nam je već određena preko alfe, pa to možemo samo da prepišemo. I ostaje nam delta. Delta je 2 puta beta, a mi smo dobili da je beta u stvari alfa plus 10. Znači 2 puta beta će biti 2 puta alfa plus 10 stepeni. E sad, ukoliko niste učili množenje broja zagradom, dakle kad množimo, kad imamo neki broj koji množi zagradu, onda ova dvojka prvo množi prvi broj, 2 puta alfa je 2 alfa, a onda množi i drugi broj, to bi bilo 2 puta 10 je 20 stepeni. A ukoliko to niste radili, to možete, dakle, s obzirom da je 2 puta ovo, onda napišete alfa plus 10, pa to još jednom alfa plus 10 i onda dobijete alfa plus alfa je 2 alfa, 10 plus 10 je 20 stepeni. Dakle, može bilo koji način, dakle, način koji ste vi radili i koji već znate. Četiri ugla, dakle, imamo preko alfe, tako da možemo da računamo. Mi znamo da je alfa plus beta plus gama plus delta. Dakle, uvek kad izračunavamo ove unutrašnje uglove, uvek krećemo od zbira tih uglova i on uvek iznosi 360 stepeni. I sad ćemo samo zameniti preko jedne nepoznate, dakle radimo preko alfe pa ćemo ovu prvu alfu prepisati. Beta nam je alfa plus 10, dakle umjesto bete pišemo alfa plus 10 stepeni plus gama nam je 2 alfa, pa pišemo 2 alfa i plus delta smo rekli da je 2 alfa plus 20. Dakle, 2 alfa plus 20 stepeni daje jednako 360 stepeni. Dakle, samo smo umjesto bete, game i delte pisali, dakle, ovo što smo dobili preko alfe. Dakle, beta nam je ovo alfa plus 10, gama nam je 2 alfa, a delta nam je 2 alfa plus 20 stepeni. I ovako smo dobili samo jednu nepoznatu, dakle jednačina sa jednom nepoznatom i bit će nam lako da je rešimo. Prvo sabiramo sve ove nepoznate, dakle ovdje imamo 1, 2 alfa plus 2 alfa, to je 4 alfa i plus 2 alfa, to će biti 6 alfa, dakle imamo 6 alfa. Pa imamo plus, imamo 10 stepeni plus 20 stepeni, a to je 30 stepeni, da je jednako 360 stepeni. I sad dalje, bit će da je 6 alfa jednako, dakle to je nova nepoznata, dobit ćemo je kada od 360, oduzmemo 30. I 6 alfa će biti 330 stepeni. I odavde imamo da je alfa jednako 330 stepeni podeljeno sa 6. I alfa će biti jednako, ajmo da vidimo 330 podeljeno sa 6, koliko će to biti negdje sa strane. Trebalo bi da je deljivo, s obzirom da imamo 3 plus 3 je 6, dakle deljivo je sa 3, a s obzirom da je paran broj, deljiv je i sa 2, tako da bi trebalo da je deljivo sa 6. Dakle, 6 u 33 može 5 puta, to će biti 6 puta 5 je 30, 3 spuštamo 0 i to je 5 puta, 5 puta 6 je 30, dakle 0, dakle alfa će biti 55 stepeni. I sad kad smo dobili alfu, bit će lako da dobijemo i sve ostale uglove. Dakle, rekli smo da je beta alfa plus 10 i
I odavde ćemo imati da je beta jednako, alfa nam je 55 stepeni plus 10 stepeni i odavde imamo da je beta jednako 65 stepeni. Dakle, našli smo betu. Sad tražimo gamu. Gama je 2 puta alfa, odnosno imat ćemo da je gama jednako 2 puta 55 stepeni, odnosno gama će biti jednaka 110 stepeni. I ostaje nam posljednji ugao delta, to smo dobili da je 2 alfa plus 20 stepeni, odnosno delta će biti 2 puta 55 stepeni i plus 20 stepeni. I odavde dobijemo da je delta jednako 110 plus 20, odnosno imamo da je delta jednako 130 stepeni. Dobili smo sve unutrašnje uglove, sad treba da odredimo i spoljašnje. Kada imamo unutrašnje, onda nam je jako lako da nađemo spoljašnje uglove. Znamo da je zbir unutrašnjeg i njemu odgovarajućeg spoljašnjeg ugla jednako 180 stepeni. Pa ću odavde, s obzirom da imam da je alfa 55, dobiti da je alfa 1 jednako 180 minus 55 stepeni. Dakle, samo od 180 oduzmete unutrašnji i dobit ćete spoljašnji. 10 minus 5 je 5, 7 minus 5 je 2, dakle to će biti 125 stepeni. Sad tražimo betu, dakle beta plus njemu odgovarajući spoljašnji je također 180 stepeni. Pa će beta 1 biti 180 minus beta, a nama je beta 65 stepeni. Dakle, ovo bi bilo samo za 10 manje, pa će to biti 115 stepeni. I imamo da je gama plus gama 1 također 180 stepeni i odavde će gama 1 biti 180 minus gama, odnosno 180 minus 110 stepeni, što je jednako 70 stepeni. I također je i delta plus delta 1 jednako 180 stepeni i odatle dobijemo da je delta 1 180 minus delta, a delta nam je 130 stepeni, pa će delta 1 biti 50 stepeni. Dakle, dobili smo i sve spoljašnje uglove. Zbir svih spoljašnjih uglova je također 360 stepeni. Kada je u pitanju četvorugao, onda je isti iznos i unutrašnjih i spoljašnjih uglova, dakle 360 stepeni. Inače, za sve mnogouglove uvek je zbir spoljašnjih uglova 360 stepeni, pa je tako i za četvorougao. Dakle, možete da saberete sve ove spoljašnje uglove, njihov zbir treba da bude 360. To je to, pozdrav!